Svjedoci smo juče nakon tog još jednog kruga razgovora koji je održan u zgradi vlade sa premijerom Krivokapićem da lideri parlamentarne većine i lideri Demokratskog fronta i kolege iz Demokrata i tih nekih manjih partija koje čine sveukupnu parlamentarnu većinu nisu izašli zadovoljni, mada vidjeli smo da nakon tog sastanka u suštini ništa novo nije rečeno od onoga što slušamo evo već prethodnih mjesec i pol dana, da se sa te neke mrtve tačke nije mnogo pomjerilo. Tri poslanika pokreta Crno na bijelo, odnosno građanskog pokreta URA, i dalje protiv rekonstrukcije vlade koja podrazumijeva ulazak političara u tu novu rekonstruisanu vladu. Oni i dalje ostaju pri svojim stavovima da ta vlada bude na ekspertskom nivou, iako je, evo svjedoci smo nakon godinu dana da eksperti u vladi Zdravka Krivokapića, pogotovo u onom dijelu resora koji su preobimni, misleći konkretno i na Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta, to su četiri resora spojeno u jednom, bukvalno nemoguće da se iznese, da iznese ministarka Bratić četiri resora, i jednostavno taj primjer pokazuje da je jednostavno neophodno doći do neke rekonstrukcije, ma šta god to podrazumijevalo, da li samo podjelu obimnih resora, da li uvođenje nekih novih, ali pokazalo se da do rekonstrukcije je zaista neophodno doći kako bi i vlada dobila određenu stabilnost od parlamentarne većine koja je izglasala povjerenje tada Zdravku Krivokapiću, iznjedrila ga za premijera. URA, vidjeli smo da juče ne odstupa od svojih zahtjeva. Šta se krije iza tog zahtjeva građanskog pokreta URA? Nam ostaje samo da naslućujemo da li neko ima neku skrivenu namjeru, konkretno da li možda lider URA, Dritan Abazović, mjerka to mjesto premijera, nakon, evo, vidjeli smo i nakon ustoličenja nekih disonantnih tonova između Krivokapića i Abazovića, da se i taj odnos poremetio, da su demokrate i mi iz Demokratskog fronta izdali jedno zajedničko saopštenje u kojim pozivamo na jedinstvo, pozivamo na razgovore i dogovore konačne koje bi rezultirali rekonstrukcijom vlade. Šta će se dešavati? Evo, imamo te zahtjeve do 8. oktobra da se izjasnimo, zaključno sa 10. sa premijerom da dogovorimo taj konačan model rekonstruisane vlade. Šta će se dešavati? Evo, svi nekako čekamo to saopštenje URA, ali mislim da je tu jasno da URA ne želi rekonstruisanu vladu. To su tri poslanika koje kontrolišu 90% vlasti vlade. Dritan Abazović je potpredsjednik vlade i sa iste neke njihove perspektive je jasno zbog čega oni ne žele nikog drugog osim sebe samih da vide. Pa trebamo biti svjesni da je zaista jedna, hajde da kažem, mat pozicija s obzirom da najveća grupacija sa 27 poslanika, Demokratski front, koalicija koju čine sve one partije, bojkotujemo, dakle, rad Skupštine, i to samo po sebi podrazumijeva da je država u nekom dijelu blokirana. Mi težimo da dođemo do dogovora, da deblokiramo konačno i Skupštinu i sve ostale institucije. Neophodno je naravno i izglasavanje tog tužilačkog savjeta novoga koje bi vjerovatno bio neki vjetar u leđa i parlamentarnoj većini i svim građanima Crne Gore da konačno osjete promjene i osjete tu ruku pravde koju evo nikako godinu dana da dođe do tog momenta. A profesor Radulović je iznio jasne stavove kao šef poslaničkog kluba Pokreta za promjene koji je dio Demokratskog fronta. Tražio mjesto potpredsjednika vlade za lidera partije Nebojšu Medojevića. Potpuno jedan očekivan, rekao bih, zahtjev kao neko ko Nebojša Medojević, koji preko 20 godina je u tom sektoru i bezbjednosti, kao član odbora za bezbjednost, toliko godina na političkoj sceni, potpuno opravdan, recimo, jedan razlog da se zatraži to mjesto i kao lider Demokratskog fronta. Premijer Krivokapić je rekao da će saslušati taj predlog, razmotriti o njemu i u konačnom odlučiti po tom pitanju. Da li je to realno u ovom trenutku, to očito neće zavisiti ni od premijera Krivokapića. Određene grupe, da li je to i neki strani centri moći, imaju veliki uticaj i na vladu i na premijera Krivokapića. Naravno, vidimo i uticaj veliki Dritana Abazovića, tako da ja ne bih mogao da se izjasnim šta će nam sutra
donijeti Zdravku Krivokapiću nekom svom saopštenju i toj konačnoj odluci, a da je neophodno, zaista jeste, jer čini mi se da vrlo mali broj ljudi može da iznese tu borbu protiv organizovanog kriminala i visoke korupcije, a kao što je lider Pokreta za promjenu Nebojša Medvedić. Pa jezikom ucijena je jasno svima da se ne može postići nikakav dogovor. To treba da bude jasno i Milošu Konataru, šefu poslaničkog kluba Građanskog pokreta URE, odnosno Crno na bijelo, i ostalim poslanicima Božani Jelušić i Suhadi Zorognjić. Ja razumijem da je veliki pritisak na njih, da je veliki pritisak bio i na Filipa Adžića, koji je bio par dana u parlamentu, pa je trpio raznorazne pritiske, trpio je po sopstvenom kazivanju i Dritan Abazović, ona čuvena priča o 21 milionu, trpe vjerovatno i sada i Božena Jelušić i Suhada Zorognjić, koja dolazi iz reda manjinskog naroda. Sve je to shvatljivo, sve je to normalno, pogotovo u trenucima kada se ruši i obara 30-godišnja diktatura i ovakav režim. Tako da je sve to negdje normalno, ali jezikom ucijena zaista je nemoguće govoriti, pogotovo kada dolazite iz perspektive da imate 3 poslanika, da vas je glasalo 5%, da je jednu grupaciju glasalo 135.000 ljudi, preko 30%, i da ta grupacija nema nikoga u vladi. A vi sa 3 poslanika i sa 5% kontrolišete cijelu vladu, imate sektor bezbjednosti, odlučujete o svim bitnim temama u državi. Tako da ovdje definitivno od samog početka imamo problem. I on se sve izraženi iz dana u dan. I ukoliko ne dođe do rekonstruisane vlade, ukoliko se ne postigne taj konačan dogovor parlamentarne većine, ukoliko se ne dobije ta potrebna stabilnost, ja zaista ne vidim razlog zbog čega bi se bilo ko, opet kažem u ime svoje partije i koalicije Demokratskog fronta, mi ne bježimo od izbora. Izbori su to krajnje rešenje. Ukoliko ne bude dogovora, sigurni budite da ucjene Dritana Abazovića, koncerna Vijesti i ostalih centara stranih moći mi nećemo trpiti, i jedino što nam ostaje da novim izborima riješimo ovu agoniju koju, ukoliko, ponovo ponavljam, se ne dođe razgovorom do tog konačnog rešenja. A svima nama je cilj da se dođe do konačnog razgovora, do konačnih tih pregovora i krajnjeg dogovora, a to je rekonstruisana vlada koja ima potrebnu stabilnost i koja će do 2024. očistiti birački spisak i konačno krenuti obračun sa kriminalom i visokom korupcijom. Šef poslaničkog kluba Demokratskog fronta Slaven Radunović i potpredsjednik Nove srpske demokratije jasno izrazio svoje stavove, i oni kao stranka, nacionalna stranka srpskog naroda, potpuno legitimno i ispravno sprovede svoju politiku. Izrazili su spremnost da sačekaju popis koji je već trebao uveliko da se održi. Izrazili su tu želju da sačekaju, evo, kraj godine, da se konačno to što je zakonom utvrđeno da se sprovede. Međutim, evo, vidimo da opstrukcije smijenjene šefice Mostata Gordane Radojević dolaze sada na naplatu. Vidimo da je ona smijenila tu komisiju koja je bila zadužena za sprovođenje popisa, da i dalje ima jak uticaj u Mostatu i da vrši raznorazne opstrukcije, i da će tu očito biti posla ne samo za vladu koja je odradila svoj dio posla i smijenila Gordanu Radojević, već i za neko novo tužilaštvo koje će dobro trebati da ispita rad Gordane Radojević, koja očito odbija da izvrši ono što je zakonom utvrđeno, da se svake 10. godine sprovede popis. Popisa bi trebalo biti, mi smo dobili uvjerenje od vlade da će popisa biti do kraja godine, i tu opet dolazimo do novog problema, da opet koalicija Crno na bijelo i Građanski pokret URA ucjenjuju opet sada, vjerovatno i podrškom, uskraćivanje podrške vlade premijeru Krivokapiću ukoliko do popisa dođe. Ne vidim razlog zbog čega se od popisa bježi, jedno statističko pitanje, ali evo, vidjet ćemo šta nam donosi novembar mjesec, je recimo ključan. Slijede ovi lokalni izbori, ukoliko se, a vidim da predsjednik države Đukanović nije se odredio, niti je voljan da ih odloži i usliši zahtjev šefa parlamenta Alekse Bečića, tako da ćemo imati lokalne izbore u Mojkovcu i još, čini mi se, 2 opštine, a uporedo sa tim izborima bi trebali krajem novembra da imamo popis. Da li će do njega doći, vrijeme ističe, treba to proći određene procedure, treba se odraditi jedna vježba koja obično ide tako pred
sprovođenje popisa, to obuhvata veliki broj ljudi, kada su to planirali, ja zaista ne znam, ovim tempom i sada iz ove perspektive gledajući, popis teško da će se održati i sredinom decembra. Ali evo, vidjet ćemo, ovdje se isključivo radi o volji, želji i snazi Zdravka Krivokapića da ono što je zakonom propisano sprovede u djelo. Da li to znači da će Mura otkazati poslušnost u slučaju da do popisa dođe, ja zaista ne znam, tako da ostavljam vremenu da nam pokaže šta će se dešavati u narednom periodu.